Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite novo izdanje emisije Pravi ugao na OSM televiziji. Večerašnju emisiju posvetit ćemo studentima, studentskim temama i generalno studentskom životu. Ako bi bio bolji sagovornik za ove vrste tema, od direktora studentskog centra Pale, gospodina Damjana Škipine. Damjane, dobroveče i dobrodošli u našu emisiju. Dobroveče vama i vašim gledaocima. Hvala vam na pozivu za učešće u vašoj emisiji. Bolje vas našao. Meni je uvijek veliko zadovoljstvo razgovarati sa vama i ugostiti vas u ovom studiju. I evo, volio bih nekako razgovor da počnemo osvrtom na prethodnu godinu. Dakle, koliko ste vi zadovoljni trenutnim stanjem u ustanovi na čijem ste vi čelu i eto napravite na mali osvrt na prethodnu godinu? Pa prilično smo zadovoljni, ali ako analiziramo prethodnu godinu, ne možemo da se ne osvrnemo i na prethodne dvije ili tri godine, jer je to neki period u kome je studentski centar Pale doživio jedan značajan iskorak. Radi se o periodu od oktobra 2016. godine do danas. Naime, mi smo do oktobra 2016. godine, studentski centar je bio razuđen u tri studentska doma. To su studentski dom Kalovita Brda, studentski dom Stambolčić i Koran. Od oktobra 2016. godine, zahvaljujući vlade Republike Srpske koja je uložila oko 14 miliona maraka, svi studenti su smješteni u dva novo izgrađena objekta. Tako da to je nešto što od tog nekog perioda do dana današnjeg studentski centar Pale bilježi samo uspjehe. Od nekih značajnijih stvari moramo da izdvojimo i porast broja studenata. Znači, zahvaljujući tome što smo dobili dva nova objekta, dobili smo i veći smještajni kapacitet za studente, što je naravno rezultirao i većom potražnjom studenata za dom. Izvolite, nastavljaj. Tako da, ako poredimo taj neki period i uslove koje smo imali u ta tri doma prije dvije i po godine i današnjih uslova, moramo biti zadovoljni. Naravno, uvijek može bolje i u planu nam je da se dalje razvijamo. A šta će biti sa ovim starim objektima koje su koristili studenti za smještaj, odnosno tim starim studentskim domovima? Šta će biti sa njima? Jeste li u čijoj uopšte to nadležnosti? Jeste li planirali na koji način da iskoristite te objekte? Pa, studentski dom Stambolčić i studentski dom Kalovita Brda su vlasništvo opštine Pale. Što se tiče studentskog centra, mi smo bili u ta dva objekta podstanari i ni nemamo neku ingerenciju nad tim objektima i šta će se dešavati u narednom periodu sa ta dva objekta, uglavnom je odluka opštine, odnosno Skupštine opštine Pale. A što se tiče studentskog doma Koran, znam da se nad tim objektom provodi trenutno likvidacioni postupak, tako da također njegova sudbina u narednom periodu je nama nepoznata. Ono što smo mi uradili u nekom prethodnom periodu, to je da smo od opštine kupili tri sportska terena koja su smještena na Koranu. To je sada studentskog centra, pripada studentskom centru. Prošle godine smo izvršili određenu adaptaciju tih terena i to je ono što je nama bilo potrebno uz ova dva postojeća objekta studentskog centra na Palama. Mi zadovoljavamo sve uslove iz Zakona o studentskom standardu i uredbe o osnivanju studentskih ustanova. Evo, pomenuli ste ta sportska igrališta koja ste i otkupili, ali prošle godine je izvršena i neka rekonstrukcija, je li tako? O kakvom projektu je riječ? Tako je, pa evo, nakon što smo otkupili od opštine ta tri sportska terena, teren za fudbal, košarku i odbojku, s obzirom da se radi o terenima koji imaju onako jednu bogatu istoriju, ali su davno i pravljeni, morali smo i izvršiti određenu adaptaciju. Rekonstruisani su u smislu da su presvučeni slojem asfalta. Dobili smo i nove konstrukcije za koševe, za košarkaški teren. Kupili smo nove konzole i mrežu za odbojkaški teren. Izgradili smo južnu tribinu na fudbalskom terenu i uz nju binu sa magacinskim prostorom. Također, dobili smo i reflektore za fudbalski teren koji će biti postavljen na proljeće.
napravit će, naravno, još ćemo nastaviti sa adaptacijom, da završimo to do kraja. U planu nam je adaptacija mokrih čvorova koji su gore smješteni na sportskim terenima i ograde koja će jednostavno da stavi, da zaokruži cijelu tu jednu, cijeli taj kompleks i da to izgleda onako svjetski. Evo, i sami ste rekli da ti tereni imaju jednu bogatu tradiciju sportskih događaja i mnogih drugih manifestacija koje su tu bile organizovane. Tako. I ti studentski, ti odnosno tereni neće biti na raspolaganju samo studentima koji koriste usluge doma i tako dalje, već oni su na raspolaganju svim drugim građanima Pala, ali svima onima koji su zainteresovani za bavljanje sportom, zar ne? Tako je. Pa evo, u posljednje vrijeme opština Pale je zbog svoje nadmorske visine i svog lokaliteta i uslova koje pruža sportistima sve interesantnija. Sve češće su sportske ekipe koje dolaze na Pale, sve češće su sportske ekipe koje traže smještajni kapacitet od ustanove studentskog centra. Pored dvorane Peki, sa ovim terenima ćemo imati kvalitetne otvorene terene gdje će moći, sem naših studenata naravno, da se pripremaju, rekreiraju i sportisti sa strane i naši građani i svi koji vole sport i koji uživaju u tome. Volio bih sada da našim gledalcima objasnite malo organizacionu strukturu studentskog centra Pale, kako to sve izgleda, na koji način funkcioniše i evo da prosto nam predstavite vašu instituciju. Javna ustanova Studentski centar Pale je ustanova studentskog standarda čiji je osnivač Vlada Republike Srpske. Na čelu javne ustanove Studentski centar Pale je direktor. Direktor polaže račune resornom ministarstvu i upravnom odboru. U upravnom odboru ima 5 članova. 3 su iz reda osnivača i 2 iz reda studenata. Što se tiče same organizacije rada, rad je podijeljen u službe. Imamo službu za opšte pravne i administrativne poslove, službu za računovodstveno-financijske poslove, službu ishrane, smještaja i održavanja i službu nabavki. To je ono ukratko što se tiče same organizacije rada u javnoj ustanovi Studentski centar Pale. Ne znam šta vas još... Evo, recite, koja je to najveća problematika i šta je sve ono najveće poteškoće sa kojima se suočavate u radu kada je riječ o studentskom centru Pale? Pa dosta je problema. Ima problema nekih kontinuiranih koji su prisutni stalno. Imamo nekih sitnih problema koji se javljaju sporadično, koje rješavamo onako u hodu. Šta bih izdvojio od najznačajnijih problema? Pa prvo, način finansiranja. Studentski centar se finansira dijelom od ministarstva, odnosno od vlade, putem grantova mjesečnih. Mjesečni grantovi se svake godine izdvajaju u nekom periodu od 10 mjeseci. Ta neka 2 mjeseca kad studenti ne borave u studentskom centru Pale, to su... od 1. januara do 15. januara i od 15. jula do 31. augusta. I za taj period ministarstvo i ne uplaćuje subvenciju za studente. Grant se određuje na osnovu broja studenata koji borave u studentskom centru i nekad su ti grantovi redovni, nekad baš i nisu. Onda kad nisu, mi dolazimo u neke male finansijske problemčiće jer imamo obaveze prema dobavljačima i tako dalje. To je ono što bi u narednom periodu kad se tiče nekih problema trebalo izbalansirati da su ti grantovi redovni. To bi nam dosta značilo. Dalje, dosta u prethodnom periodu smo imali problema u smislu tih imovinsko-pravnih odnosa. Već sam vam rekao da studentski centar bukvalno nije imao ništa svoje. Bili smo podstanari u 3 različita objekta, zapravo u 4 bili smo podstanari i u Foči, pošto je i dom u Foči pripadao nekad javnoj ustanovi Studentski centar Pale, a evo danas su ti problemi skoro pa riješeni. Dalje, da, ovo što je najbitnije, a to je problem magacinskog prostora, problem
nekog sadržaja koji bi studentima upotpunio neko njihovo slobodno vrijeme. S tim u vezi mi smo i planirali u narednom periodu izgradnju trećeg objekta u koji bismo smjestili sve te nedostajuće sadržaje i na taj način upotpunili jednu kompletnu tu sliku kad se tiče studentskog standarda, olakšali posao i zaposlenima u javnoj ustanovi studentski centar, ali i boravak studenata koji su u studentskom centru Pahal. Ajde da se još malo zadržimo na tom takozvanom trećem objektu. Šta će sve uključivati taj treći objekat, odnosno koji će to sve sadržaj biti zastupljeni u njemu i gdje bi on trebao da se nalazi? Je li u blizini ova dva doma ili gdje već? Pa idealno bi bilo kad bi treći objekat bio u neposrednoj blizini ova dva novo izgrađena objekta. Time bismo, kažem, ponovo zaokružili tu jednu cjelinu. Ono što nam nedostaje sada u ovom trenutku su prije svega magacinski prostori, prostor za ogrev, za pelet, prostor za, kad se radi o kuhinji, za kolonijalno prehrambene proizvode, plusne i minusne komore za meso, konzerve, voće i povrće. Znači sve ono što je u vezi sa kuhinjama i što bi olakšalo rad naših radnika u kuhinji. Naravno, jedna čitaonica velika ili dvije gdje bi studenti mogli da uče, da pripremaju ispite, biblioteka, jedna sala, TV sala gdje bi studenti mogli da provode neko slobodno vrijeme, da se relaksiraju, naravno neke prostorije gdje bi u kojoj bi bile smješteni i sto za bilijar i pikado i sto za stoni tenis, neke fitness prave. Znači sve ono što bi studentima omogućilo jedan kvalitetniji i ugodniji boravak u ustanovi studentski centar Pahal. Da li znate možda okvirno kada bi trebalo da se krene u realizaciju tog projekta, odnosno u izgradnju tog trećeg objekta? Da li postoji neki datum? Pa mi već dugo pričamo o izgradnji tog trećeg objekta. Naravno, ne smijemo biti ni nezadovoljni jer u poređenju sa nekim drugim studentskim domovima i centrima u Republici Srpskoj, pa Boga mi i u regionu, dobili smo dosta. Ali naravno uvijek može bolje i uvijek idemo ka boljem. Tako da ja ne smijem baš biti previše optimističan, ali se nadam da ćemo ove godine barem krenuti sa izgradnjom tog trećeg objekta. To ne bi bio veliki objekat jer u skladu sa svim navedenim ono što je potrebno našem studentskom centru, mi smo pravili neku računicu i neki idejni projekat tog jednog objekta. To bi bio objekat na tri etaže, ukupne površine nekih 1200 kvadrata korisnog prostora. U toj kvadraturi bi bilo sve smješteno i sve ta kvadratura bi zadovoljila te neke naše zahtjeve. Tako da nije to ni velika investicija i nadam se da ćemo u ovom narednom periodu do sljedeće akademske godine, ako ne u potpunosti imati završeno, onda bar djelimično završen taj objekat. Kakva je saradnja sa studentima? Jeste li u direktnom svakodnevnom kontaktu sa njima i šta oni kažu? Evo, kakva je situacija kada je riječ o studentskom centru Pale? Jesu li zadovoljni načinom funkcionisanja ove ustanove i kakva su njihova iskustva? Pa jesu. Jesu. Svjesni su i oni koliko se ulaže napora, svjesni su i određenih pomaka koji su u prethodnom periodu napravljeni. Tako da, naravno, i oni očekuju da kompletiramo tu neku ponudu, radimo zajedno na tim, na rješavanju tih problema, u svakodnevnom smo kontaktu, naravno, i kad je u pitanju jelovnik, i kad je u pitanju normativ, i kad su u pitanju te neke aktivnosti po pitanju društvenog, kulturnog, zabavnog života studenata u domovima, naravno da sarađujemo i mora tako, imamo dobru saradnju. Oni imaju na nivou studentskog centra svoju organizaciju, to je Omladinski studentski parlament. Preko te svoje organizacije ostvaruju određena prava i to je u najkraćem. Dakle, studenti su zadovoljni radom Damjana Škipine, direktora studentskog centra Pale. Pa dobro, sad koliko su zadovoljni, mislim da jesu.
zaista se trudimo da ostvarimo ono sve što bi trebalo da ima jedan moderan studentski dom, moderan studentski centar. Svake godine oni napišu plan i program za narednu godinu koji se tiče njihovih aktivnosti. Studentski centar uvijek u tom smislu izađe u susret, isplanira u budžetu te aktivnosti, isprojektuje, dogovori sve i naravno u toku godine ih i realizuje. Recite mi, da li su cijene boravka i ishrane prihvatljive za naše studente? Koliko one iznose i šta kažu studenti, je li mogu da podnesu te cijene? Pa, cijenu studentskog boravka studenata u studentskom centru usvaja upravni odbor na početku akademske godine. Usvaja se na osnovu pravilnika koji je utvrdilo ministarstvo. Mislim da studenti mogu biti vrlo zadovoljni cijenom u odnosu na ono što jedan studentski centar na Palama nudi. Moram da kažem da smo jeftiniji od studentskog centra u Banja Luci, jeftiniji smo od studentskog centra u Foči, na istom smo nivou kao studentski dom u Lukavici, ali smo malo skuplji od studentskog doma u Zvorniku i od studentskog doma u Trebinju. Tako da naši studenti imaju cijenu od 55 maraka za smještaj i 75 maraka za ishranu. Smještaj je obavezan, smještaj se plaća, dok cijenu ishrane oni diktiraju u skladu sa nekim svojim potrebama. Mi imamo jedinične cijene obroka i onda oni u skladu sa nekim svojim potrebama i onim koliko borave u studentskom domu planiraju te svoje obroke, uplaćuju to što uplaćuju i toliko iskoriste. Tako da mislim da smo im i na taj način olakšali, da smo im smanjili troškove i da su zadovoljni kad se tiče cijene. A jesu li možda imali nekih žalbi na kvalitet ishrane ili i u tom segmentu su zadovoljni? Pa vidite, 500 ljudi imati u jednoj ustanovi samim tim podrazumijeva i da ne mogu baš svi biti zadovoljni. Različiti su ukusi, neko voli ovo, neko voli ono, ali taj normativ i jelovnik se uglavnom prilagođava i mijenja s vremena na vrijeme, tako da oni naravno učestvuju u kreiranju samog jelovnika. Prilagođavamo ga, desi se s vremena na vrijeme da neke stvari nisu onakve kako bi trebale da budu, ni kako bismo mi željeli. Naravno onda reagujemo, ispravimo to, idemo dalje i mislim da u posljednje vrijeme stvarno nije ni bilo nekih žalbi, nije bilo nekih loših iskustava, tako da sve je u redu što se toga tiče. Čini mi se nekako da, dakle, stiče se utisak da osluškujete potrebe studenata i da shodno tome kontinuirano unapređujete rad vašeg studentskog centra u svim segmentima, je li tako? Tako je, naravno. Radimo zajednički, jednostavno. Dogovaramo se, neke stvari nije ni moguće, ni realno u tom određenom momentu ili trenutku završiti, ali naravno kroz određen vremenski period sve se to završi, sve se dogovorimo, budemo strpljivi, malo mi, malo oni i uglavnom postignemo dogovor. Evo, pomenuli ste jednu interesantnu stvar, to je studentski parlament, omladinski studentski parlament. O kakvom tijelu je riječ? Rekli ste da imate korektnu saradnju sa njima. Na koji način funkcioniše taj parlament i šta je u stvari to tijelo? Malo nam predstavite i pobliže objasnite. Omladinski studentski parlament je tijelo koje se bira svake godine početkom akademske godine na mandatni period od jedne godine. Studenti znači biraju svoje predstavnike koji učestvuju u radu i kreiranju studentskog standarda, studentskog života u domovima, predstavljaju svu tu studentsku populaciju, obavljaju sastanke sa njima, dogovaraju se, organizuju određene kulturne, zabavne, sportske manifestacije, sve ono znači što se tiče njihovog boravka i života u studentskom centru Pale ide naravno preko studentskog parlamenta.
Razjasnite nam samo jednu stvar, da li članovi tog parlamenta mogu biti i ovi studenti koji ne borave u studentskom centru Pale? Dakle, da li je to tijelo otvoreno za sve studente koji učestvuju u studentskom životu na Palama ili je to samo za studente koji su ustanovi studentski centar? Radi se samo o studentima koji su korisnici studentskih usluga studentskog centra Pale. Znači, oni, to su ovi popularno, kako oni to kažu, domci. Domci, da. Jeste, oni biraju to svoje tijelo koje ih predstavlja i znači radi se samo o studentima koji borave u domu. Ok. Saradnja sa resornim ministarstvom. Evo, volio bih da nam to malo pobliže objasnite. U nekoliko navrata ste pomenuli to ministarstvo da u nekim određenim segmentima i pomaže rad studentskog centra Pale, ali evo, kako biste vi ocijenili generalnu saradnju sa ministarstvom? Pa mi smo donedavno pripadali ministarstvu prosvjete. Moram da naglasim da je to bilo ministarstvo koje je vjerovatno bilo i najopterećenije ministarstvo što se tiče broja zaposlenih, broja ustanova. Od nove godine mi pripadamo ministarstvu naučno-tehnološkog razvoja, visokog standarda i informacionog društva. Kad se tiče tog nekog prethodnog perioda, zadovoljni smo. Naravno, ministarstvo je u skladu sa svojim mogućnostima i onim što je bilo raspoloživo uvijek odgovorilo i imali smo korektnu saradnju, zaista ne mogu da se požalim. U ovom narednom periodu mislim da će ta saradnja biti još čvršća, još jača i veća zato što je došlo do određenog rasterećenja. Obavili smo već jedan sastanak u ministarstvu sa resornim ministrom, gospodinom Rajčevićem, da. I neki prvi utisak opšti je da ćemo u narednom periodu zaista dobro sarađivati. Čovjek je raspoložen za svaki vid saradnje, raspoložen je za rješavanje tih problema s kojima se susrećemo u domu i prilično dobro razumije sve to sa čim se mi susrećemo. Već smo krenuli u određene aktivnosti da sad ne prejudiciram stvari. Nadam se da će efekti tog razgovora i te naše saradnje u narednom periodu biti vidljivi. Dakle, saradnja sa ministarstvom, kao što rekao ste, na, možemo slobodno reći, zavidnom nivou. Kakva je saradnja sa lokalnom zajednicom, odnosno sa opštinskom upravom? Da li imate isto tako korektan odnos, da li imate možda čak i bolji odnos, evo recite nam? Pa, s obzirom da smo svakodnevnoj nekoj komunikaciji, jer to je i prirodno. Smješteni smo tu na Palama i dosta tih nekih zajedničkih problema rješavamo upravo uz pomoć lokalne zajednice. Moram da pohvalim naravno interesovanje i rad i ekspeditivnost načelnika opštine. U prethodnom periodu smo dosta radili na tim nekim infrastrukturnim stvarima. Pomogli su nam u osvjetljavanju prostora oko studentskog centra. Naravno, kad je riječ o ovom što smo govorili na ovim aktivnostima koje smo provodili na studentskim terenima na Koranu, da. Također smo imali saradnju i pomoć u periodu kad se održava na Palama, kad su gospodinske svečanosti, kad su dani opštine, studentski centar izlazi u susret po pitanju smještaja, ishrane, određenih gostiju, grupa koje nastupaju, sportista koji dolaze i učestvuju u različitim turnirima i tako dalje. Evo, Damjane, ja bih volio da razgovor nastavimo nešto kasnije, a sada idemo na kraću pauzu za reklame. Važi. We'll be right back.
centar Ravna planina. Doživljaj koji pruža svakom posjetiocu ugođaj, rekreaciju i pravi odmor koji se ne zaboravlja. Stvorite naviku. Uživajte u čarima ski centra Ravne planine. Dobrodošli nazad u studio. Gost večerašnje emisije je gospodin Damjan Škipina, direktor studentskog centra Pale. Evo Damjane, razgovarali smo o mnogim temama, zanimljivim, malo manje zanimljivim, kako ko to ocijeni, ali evo volio bih da i u nastavku razgovora bude ovako dobar tempo. Osim saradnje sa javnim institucijama i organizacijama, evo naveli ste da je dobra saradnja i sa ministarstvom i sa opštinskom administracijom opštine Pale. Nedavno je potpisana i saradnja o ugovor o saradnji sa ski centrom Ravna planina. Šta podrazumijeva taj ugovor i na koji način se realizuju te zajedničke aktivnosti Ravne planine i studentskog centra Pale? Pa tako, u prethodnom periodu smo imali potpisan taj sporazum o saradnji. S obzirom da je Ravna planina stvarno nešto što je ukrasilo opštinu Pale i što je neki turistički potencijal koji, evo, očevici smo u posljednjem vremenu, dovodi dosta ljudi sa strane i dosta turista, a u nedostatku njihovog smještajnog kapaciteta, upravo ta saradnja između studentskog centra i ski centra Ravna planina ogleda se u smještaju turista koji dolaze na Pale i budu smješteni u javnoj ustanovi studentski centar Pale. Već sam naglasio da mi pravimo pauzu od 1. januara do 15. januara. U tom periodu kroz studentski centar Pale prođe, da kažemo, dosta nekih skijaša, gostiju, dječice koja dođu sa strane, budu na skijanju gore na Ravnoj planini. Nažalost, taj period je kratak, to je samo nekih 15 dana, onda se studenti vraćaju u dom, nastavljaju sa svojim obavezama koje imaju na fakultetu. Međutim, ta saradnja ogleda se i u ljetnom periodu, kad također studenti nisu tu, kad mi imamo na raspolaganju smještajne kapacitete. Ravna planina i u tom ljetnom periodu nudi pregršt sadržaja za turiste, od panoramskog razgledanja do jezera, ribolova, čistog zraka, svježeg vazduha i tako dalje. Sve te neke sadržaje koje ljudi iz većih gradova ne mogu sebi da priušte, tu imaju na dohvat ruke, i onda mi također u tom ljetnom periodu, što se tiče smještajnog kapaciteta, izlazimo u susret i naravno to nam odgovara jer ostvarujemo neke vlastite prihode na taj način. I upravo to sam želio da pitam. Dakle, vi ostvarujete prihode, prihodujete, i koliko to znači za vas? Da li u tom kratkom vremenskom periodu možete da ostvarite određene prihode koji bi možda pomogli da nastavite sa kvalitetnim radom? Da, naravno, to nam dosta znači. Ta sredstva svake godine mi uložimo u unapređenje nekih sadržaja koje imamo ili koje bi trebali da imamo u studentskom centru. Moram da kažem da smo prošle godine imali dosta popunjen taj ljetni period. Dosta ovih sportskih ekipa je bilo kod nas smješteno u studentskom centru. Izdvojit ću samo da je Odbojkaški savez organizovao kamp prošle godine na Palama, da su bili prezadovoljni. Sljedeće godine također, odnosno ove godine također dolaze. Zadovoljni su i uslovima koje pruža studentski centar i uslovima koje uopšte pruža jedna lokalna zajednica poput Pala, sportske dvorane Peki, sportske sale u okviru škole Srbija. Također blizina Jahorine igra značajnu ulogu u svemu tome. Već sada za ovaj ljetni period imamo dosta najava. Imamo čak najava i za određene folklorne grupe iz Amerike. Odbojkaške ekipe su nam se također najavile i iz Srbije i iz Republike Srpske.
U sad ovom zimskom periodu imali smo 70 dječaka i djevojčica iz Obudovca koji su bili tu 7 dana, skijali na skijalištu Ravna planina. Imali smo folklorne grupe iz Budimpešte i iz Beograda i tako dalje. Znači stalno su, i veći su zahtjevi, veća je potražnja gostiju nego što mi možemo da im izađemo u susret. Naravno, to je za nas dobro, mi na taj način ostvarimo taj neki vlastiti prihod koji naravno pomogne u nekom daljem radu i napretku studentskog centra. Smatrate li vi da je upravo dolazak tih svih i studenata, evo, ali i svih tih grupa koje dolazi u tom periodu kada su studenti odsutni, možda i najbolja reklama za opštinu Pale, ali i za studentski centar? Pa sigurno da jeste. Sigurno da jeste jedna dobra reklama i što se tiče centra i same lokalne zajednice. Ljudi su najbolji promoteri kad odu zadovoljni i puni utisaka, pozitivnih utisaka, onda je to najbolja reklama za neke naredne periode, za neke nove goste. I naravno one koji se ponovo vraćaju. Evo, bitno je napomenuti još jednom, samo da kažemo da studenti uopšte ne trpe dolazak tih drugih gostiju u studentski dom na Palama, jel tako? Dakle, to se odvija sve u periodima kada studenti paljanski nisu tu, već su shodno tim obavezama, shodno pauzama kući ili gdje se već nalaze. Tako je. Tako je. Mi uglavnom te aktivnosti provodimo u periodu kad studenti nemaju svoje obaveze na univerzitetu, na fakultetima, kad su kući. Moram da naglasim da smo u prethodne 2 godine imali posjetu studenata iz Rusije. Ti studenti su dolazili u periodu kad su naši studenti u domovima, ali ono što je vrlo interesantno i gdje bih da pohvalim naše studente koji su smješteni u domu, oni su tako nesebično izašli u susret, napravili su prostor da se mogu smjestiti studenti iz Rusije, iz Voronježa. Družili su se tu nekoliko dana zajedno, pomogli su im, pokazali su im grad, univerzitet i tako dalje. Također su i određeni studenti sa našeg univerziteta išli 2 puta u Rusiju u neku uzvratnu posjetu i to je ono što čini jedan studentski život onako bogatijim i lijepim. Kako vi to sve posmatrate? Jeste li vi ponosni što ste upravo vi direktor studentskog centra Pale u vremenu kada se sve to dešava, dakle kada se povezujemo i sa Rusijom i kada imamo veliki broj studenata na Palama? Kako se vi osjećate? Pa da, bude trenutaka stvarno kad se osjeti ponosnim. Moram da kažem da sam se našao u pravo vrijeme, na pravom mjestu i zahvalan sam naravno ljudima koji mi daju podršku u svemu tome. Zahvalan sam studentima i svojim radnicima koji ulažu maksimum napora da to sve ispadne onako kako treba. Dosta dobrih stvari smo odradili, znači jednostavno opet ponavljam, potrefilo se vrijeme i period da tako krene. Ponovo se vraćam na ono što su nam planovi za narednu godinu. Ako ostvarimo sve što smo planirali, sve što smo zacrtali, ovo će biti stvarno jedan moderan studentski centar koji će biti u regionu, ali i šire prepoznatljiv i šta nam ostaje za ono posle toga. Naravno, samo saradnja sa studentskim centrima i studentskim domovima iz regiona, studentske razmjene i ono što je stvarno lijepo. Do sad nismo imali baš neke prilike da ostvarimo tu saradnju na onom nivou na kojem bismo mi željeli da bude ostvarena, ali evo, u narednom periodu će to sigurno biti dosta više i dosta bolje. Damjane, volio bih da se malo dotaknemo i onih malo manje lijepih tema. Evo, ja sam rekao da je veliki broj studenata trenutno na Palama, ali nekako stiče se utisak da je možda u prethodnom periodu bilo i više studenata. Dakle, na sceni je trend opadanja broja upisanih studenata na paljanske fakultete. Da li postoji možda neki način da se to riješi? Jeste li razgovarali možda sa predstavnicima fakulteta, sa lokalnom zajednicom, sa bilo kim ko bi mogao možda da ponudi adekvatno rješenje? Pa to je veliki problem. To je veliki problem i svi
trebaju da se uključe u rješavanju tog problema od univerziteta, fakulteta pojedinačno, studentskih domova, lokalne zajednice, znači opštine ili grada istočno Sarajevo uopšte. Svi bi trebali da se uključe i da daju svoj doprinos u rješavanju tog problema. Brojni su razlozi zašto je sve manje studenata. Možda ja nisam ni dovoljno kompetentan da sam govorim o toj temi, ali kroz promociju i opštine i fakulteta i domova i kroz poboljšanje i omogućavanje boljih uslova studenata za boravak na Palama, kroz kvalitetan nastavni program, sigurno da možemo vratiti povjerenje studenata i sigurno da u narednom periodu ponovo možemo kad se tiče broja upisanih studenata na Univerzitetu Istočno Sarajevo biti bolji. Da li je možda šansa studenti koji dolaze iz inostranstva, evo recimo iz Republike Srbije, iz Crne Gore, jer znamo da je u prethodnom periodu na paljanskim fakultetima studirao i određen broj tih studenata, pa da li možda tu možemo pronaći šansu da povećamo broj studenata opet? Pa između ostalog, da, i to je vrlo bitno. Evo kad ste to spomenuli, mi svake godine imamo određen broj studenata i iz Srbije, i iz Crne Gore. Imamo studenata iz federacije u posljednje vrijeme, imamo i stranih studenata. Prošle godine smo imali studenta iz Poljske, sad u ovom zimskom semestru smo imali studenticu iz Češke, trenutno je u domovima smještena studentica iz Francuske, tako da u posljednje vrijeme je sve veće interesovanje i studenata iz inostranstva. Potpisani su određeni sporazumi o studentskim razmjenama. Naši studenti idu na studije van granica Republike Srpske, studenti malo manje dolaze kod nas, ali evo, nadam se da će i kad je to u pitanju doći do poboljšanja. To je interesantna stvar, ti strani studenti. Kako su oni došli na Pale? Zbog čega su baš odlučili da dođu ovdje i zašto su uopšte to? Da li oni studiraju na našim fakultetima ili kako već to sve funkcioniše? Objasnite. Da, oni studiraju na Palama, na fakultetima. Znamo da na Filozofskom fakultetu ima 17 odsjeka. Tu su i Pravni i Ekonomski fakultet, Fakultet fizičke kulture. Tako da veliki broj fakulteta na Palama ima svoje sjedište i studenti putem tih studentskih razmjena, koji su njihovi motivi, zašto se baš odluče za studiranje na Palama, to ne znam, ali drago nam je da dolaze i bilo bi nam drago da ih u narednom periodu bude što više. Jeste li možda sa njima razgovarali? Kako se njima čini studiranje na Palama i konkretno boravak u studentskom centru Pale? Jesmo, naravno, potrudimo se da sa svim tim studentima koji dođu obavimo i razgovore i da posebnu pažnju posvetimo njima, da im budemo onako dobri domaćini, što se kaže. Moram da naglasim da oni vrlo zadovoljni odlaze. Te neke uslove koje pruža naš studentski centar su na nivou. Svaka soba ima svoje kupatilo i WC, tople vode ima 24 časa dnevno, grijanje je dobro, imaju video nadzor, imaju internet, domovi su blizu fakulteta na nekih 100 metara udaljeni, tako da sve su to određeni parametri koji utiču na zadovoljstvo ili nezadovoljstvo studenata i njihovog boravka u studentskom centru. Recite nam, što je sa studentima Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje na Palama? Evo, znamo da će uskoro biti taj fakultet prebačen, odnosno njegovo sjedište će biti u sportsko-poslovnom centru Peki. Da li će oni od sada biti smješteni u studentskom centru Pale ili su već i ranije bili tu? Oni su već od ranije smješteni. To sam već naglasio, od 2016. godine kad smo mi preselili u dva novo izgrađena objekta i studenti sa Stambolčića su također preselili u nove objekte. Drago mi je i da će Fakultet za fizičku kulturu konačno dobiti neke pristojnije i bolje uslove za rad.
A što se tiče studenata, njima će to biti određeno olakšanje jer će fakultet biti tu u Palama, neće morati da vozare na Stambolčić. Kako je vaše mišljenje o uopšte postojanju fakulteta na području opštine Pale i naravno studentskog doma, studentskog centra? Je li to značajno i za razvoj lokalne zajednice i za razvoj Pala kao jednog velikog studentskog, ali i društvenog i privrednog centra? Kako vi to sve posmatrate? Kako da ne? Kako da ne, to je vrlo značajno za opštinu Pale i to je nešto što moramo njegovati, čuvati, dograđivati u narednom periodu. Naravno, mladi ljudi su uvijek pokretači svega u jednom društvu, tako da posebnu pažnju treba posvetiti posebno nadarenim i talentovanim mladim ljudima, obratiti pažnju na njihove potrebe, obratiti pažnju na njihove želje da im se izađe u susret, da bi sutra imali kvalitetne ljude koji će biti nosioci ovog društva. Što vi mislite, ima li uspjeha bez mladih i talentovanih ljudi? Da li jedno društvo može da bude zasnovano, dakle, da li može da postoji bez takvih ljudi uopšte? Ne može, ne može sigurno. Upravo iz tog razloga sam sad i naglasio bitnost mladih ljudi, talentovanih, nadarenih, obrazovanih mladih ljudi. Moraju im se pružiti uslovi da se razvijaju, da uče, znači posebnu pažnju staviti akcenat na ljude koji hoće više, koji hoće još bolje. Ne smijemo dozvoliti da takav kadar odlazi. Ako i mi ne omogućimo uslove da se razvijaju, da se usavršavaju, oni naravno odlaze. Hoće li se vratiti ili neće, sad pitanje je prije da neće nego da hoće. Zato stavljam akcenat baš na te uslove, da im se omogući da su tu, da se razvijaju, da sutra ostanu tu, da rade, jer ako izgubimo mlade i kvalitetne ljude, onda sigurno nemamo budućnosti. Čini mi se da studentski centar Pale nekako igra veliku ulogu u opstanku mladih ljudi na ovim prostorima, ali i privlačenju drugih talentovanih i mladih ljudi možda iz drugih manjih sredina ovdje na Pale. Jesam li u pravu? Pa sigurno. Studentski centar je bitna karika, ali samo jedna karika u cijelom nizu koji omogućava ljudima kvalitetan jedan boravak, razvijanje, druženje, upoznavanje i sve ono što nosi studiranje. Studiranje nije samo fakultet i knjiga, studiranje je sve ono što čini jedan studentski život za vrijeme studija, znači i sport i rekreacija i kultura i zabava i tako da mi smo tu neko ko se trudi da im omogući što je moguće bolje uslove, da im pruži što je moguće ugodniji boravak i naravno da igramo bitnu ulogu u svemu tome. Damjan, evo nama se polako bliži i kraj emisije. Razgovarali smo zaista o mnogim i brojnim temama koje su u vezi sa studentima i studentskim životom na području opštine Pale. Vi ste malo pomenuli možda neke planove za budućnost studentskog centra Pale, ali evo ajde sada da sumiramo sve to, da nam najavite neke ključne projekte koje ćete realizovati u narednom periodu i šta je ono što studenti mogu da očekivaju u budućnosti od vas. Pa da, evo, već smo se djelimično dotakli tih nekih planova. Prioritet će sigurno biti izgradnja tog trećeg objekta gdje ćemo smjestiti ove nedostajuće sadržaje poput biblioteke, čitaonice, TV sale, magazinskog prostora i svega onoga što bi zaokružilo tu jednu cjelinu i upotpunilo taj kompletan boravak studenata. U planu je i završetak radova na rekonstrukciji sportskih terena na Koranu. S tim završetkom mi dobijamo jedan modern sportski kompleks sa binom na kojoj ćemo moći izvoditi zabavne i kulturne sadržaje. I onda ostaje samo na studentima da svojom kreativnošću i svojim aktivizmom pokažu i iskoriste sve to što smo mi omogućili da imaju. Što studenti mogu očekivati od Damjana Škipine u narednom periodu?
Pa evo, maksimalnu saradnju i zalaganje kao i do sada nastavit ćemo i u narednom periodu. Imaju moju podršku za sve što je pozitivno, za sve što je prosperitetno, za sve ono što će predstaviti njih, za sve ono što će predstaviti dom u nekom pozitivnom svjetlu, u društvu i inače u životu. Vaša vrata su im uvijek otvorena. Tako je. Gospodine Škipina, hvala vam za razgovor. Hvala vam za učešće u večerašnjoj emisiji. Nadam se da smo našim gledalcima približili barem mali dijelić onog studentskog života i naravno funkcionisanja studentskog centra u Palama. Hvala i vama, hvala na pozivu i mogućnošću da se obratimo i da se čuje i glas studentskog doma i studenata u društvu. Hvala još jednom. Ja. Poštovani gledalci, bio je to gospodin Damjan Škipina, direktor studentskog centra Pale. Hvala vam za pažnju i ostanite uz program naše televizije.